Fudbalere Ebana ovog vikenda očekuje drugi vezani meč u kome će imati ulogu gosta. U 10. kolu Šumadijsko-Raške zone Belić je na Megdan Trepči iz Kosovske Mitrovice. Oba tima su u gornjem delu tabele, pa susret dobija epitet derbija. Sastav iz Kosovske Mitrovice je trenutno treće plasiran sa 18 bodova, dok su Raščani mesto niže i sa bodom manje. Utakmica Trepča-Bane bit će odigrana u subotu na stadionu Rudara u Baljevcu, a početak je u 13 sati i 30 minuta. Rudar je u prošlom kolu bio ubedljiv gde je ostvario važnu pobedu. Ovog vikenda imaće priliku da možda nastavi uspešan niz i eventualno stigne do bodova na gostovanju. U 9. kolu Lige Raškog okruga sastaće se sa Karađorđem u Ribnici. Obe ekipe su u donjem delu tabele s tim što zeleno-crni imaju 4 boda više. Meč u Kraljevačkom naselju na programu je u subotu od 14 časova. Biljana Ovčane čeka susret sa ekipom iz donjeg dela tabele u okviru 9. kola Međuopštinske lige. Naš tim će put Drakčića gde će se sastati sa ekipom Omladinac i gde će imati priliku da dođe do novih bodova, koji bi ih zadržali u gornjem delu tabele. Utakmica će biti odigrana u nedelju, početak je u 14 časova. Meč na svom terenu ovog vikenda odigraće fudbaleri Granita. U 7. kolu gradske lige grupa Ibar na svom terenu dočekaće Borac iz Zadrana. Utakmica u Jošaničkoj banji na rasporedu je u nedelju sa početkom u 15 sati i 30 minuta. Posle poraza u prethodnom kolu na svom terenu rukometaše Bana u nedelju očekuje drugo gostovanje u sezoni druge lige Zapad. U 3. kolu kao gosti od 16 časova sastaće se sa ekipom Gučevo iz Banje Koviljače.